Glasine da je Royal Grupa odustala od kupovine Kraljičine plaže potvrđene su nakon dva dana. U saopštenju koje potpisuje ambasadorka Ujedinjenih Arapskih Emirata u Podgorici Hafsa Al-Ulama, navodi se da je investitor odustao od projekta. Žao mi je što ovaj projekat neće biti ostvaren jer bi doprinio razvoju turizma u toj oblasti, kao što bi doprinio stvaranju novih resursa i velikom broju prilika za posao. Također mi je žao što vrijednost investitora Royal Grupe iz Emirata nije prepoznata. U Ministarstvu turizma navode da još nemaju zvaničnu potvrdu kompanije iz Abu Dabija, ali da je izvjesno da Arapi više nisu zainteresovani za Kraljičinu plažu. Nažalost, klima koja je stvorena oko toga projekta u nekoliko prethodnih mjeseci je dovela, čini mi se, do činjenice da je otkazivanje Royal Grupe i konačno. Jelušić ponavlja da je vlada uradila sve kako bi arapski investitor uložio novac u Crnu Goru. Svakako, ukoliko postoji još određeni segment koji treba uraditi s naše strane, a ga stvarno u ovom trenutku ne mogu vidjeti, jer kažem da je već dosta toga urađeno u prethodne dvije godine kako bi ta realizacija otpočela, ali mislim da je težište da su problemi negdje na drugoj strani. Na kojoj drugoj strani Jelušić nije pojasnio. Podsjetimo, Kraljičina plaža kamen je spoticanja u funkcionisanju DPS-SDP koalicije. Partija Ranka Krivokapića oštro se protivila prodaji Kraljičine plaže po uslovima koji su dogovoreni s Arapima. Oni tvrde da je kupoprodajni ugovor nezakonit, neustavan i da je cijena niska. Tender za plažu između Budve i Bara raspisan je 2012. godine. Jedinu ponudu predala je Royal Grupa koja je bila spremna da 423.000 kvadratnih metara plati nešto preko 21 milion eura i potom izgradi luksuzni hotelski kompleks vrijedan 180 miliona eura. Ugovorom, koji će uskoro biti raskinut, pristup plaži nije bio dozvoljen svim crnogorskim građanima.